Live-ova. On je glavni organizator u F centru za ovu gospođu. Sve što treba vam informacija ili bilo čega, obratite se Pika, Pike Smajić Koride. On, znači, raspolaže sa svime. I Pike, Jelenko. Jelenko Paveta Mahmutovića koji je na kontrolu. Sada se radi o nešto mlađem ovom dječaku. Evo onaj mali dječak, to je zija. Da, to je zija. Digni ruku, digni ruku. Bilo. Eto, evo je treća sreća. Njegov je Gargamel, onaj crni junac. A Paveta Mahmutovića, Bik Jelenko je šareni bik. Šareni bik, ja mislim, potječe sa ovih prostora ovdje, pa je malo imao turnire i evo ga opet ponovno došao na lokne. Zijan Šabanović, ovaj mali, on ima i miru svog gledanja u Zijana Šabanovića. Tako da ne bude to sve da je uvijek jedan. Ne, ovdje, nastavi. Te malo, Jaroni! Evo si ja da i prvi aplauza, iako je kiša, sad ćeš čuti. Može li? Eto, dobio si prvi aplauz. Za narednu borbu nam pripremi Mersak Karić i Armenin Jahić svoje bitove. Zeca i Belenju. Zio je dobio opoziciju, može i Kare, ne može li jedna humanitarna povira bez Kare. Kare, ako dobćeš i ti jedan opoziciju. Svaka ti čast, veliki si humanista. Za narednu borbu da pripremi Mersad Karić i Almedin Jahić. Vidite do svojih ljubimaca. Ovo je, kažu, kraj. Ponovo par porfe, par nešto smo vidjeli, ali eto. Mladi su bikovi, pa vidjet ćemo za iduću godinu šta će se desiti.